U prošlu nedjelju u Župi Varoš preko večernjeg misnog slavlja bilo je upriličeno svečano primanje i davanje obećanja u frami Gospe van Grada. Misno slavlje predvodio je župnik fra Filip Milanović Trapo, a koncelebrirali su fra Ivan Penava, područni duhovni asistent frame, i fra Perica Maslač, duhovni asistent frame Gospe van Grada, koji je ujedno i predvodio obred primanja i obećanja. Svake godine, dakle, u župi u kojoj, dakle, Franjevačkoj postoji frama Franjevačka mladež, dakle, organiziraju se primanja i obećanja. Primanja jesu za one koji, evo, po prvi puta ulaze u Franjevačku mladež, a da bi to mogli postići, evo, potrebna je godina dana, dakle, prije, a to se vrijeme zove vrijeme simpatizerstva, dakle, zovemo i simpatizeri, i nakon što prođe to određeno razdoblje od godine dana, onda se oni, evo, po prvi puta službeno primaju u framu. A onda, dakle, sljedeće godine, oni koji su bili primljeni, oni daju po prvi puta obećanja, dakle, Bogu, da će živjeti po primjeru svetoga Franje na godinu dana, a onda svake godine naredne ponovno ta obećanja, dakle, obnavljaju. To je nešto slično, dakle, Franjevačkom zavjetovanju kod fratara i časnih. Frama Župe Gospe van Grada, vidim da je aktivna, vidim da je živa. Evo, framaši, što framaši obećavaju? Što konkretno znače ova obećanja mladim ljudima? Pa, ovo svećeno se na školci, njima je dosta teško držati se, jeli, toga franjevačkog načina života, ali oni jednu ruku obećavaju da će kroz mala dijela učiniti velike stvari u svome životu, da će se kroz neke sitnice odreći i pokuša popraviti i biti boljima, da budu primjer nekim drugim mladima koje će potaknuti na vjeru, na crkvu, na osobnu molitvu. Vidim, frama raste u ovoj župi, svake godine ima novih članova. Tako je, evo, to je neki lančana reakcija u kojoj mladi, kad budu krizmanici, vide nas i jednostavno se priključa, i mladi koji dolaze nedjeljano župu na misu, oni vide da se nešto događa, da ima neki koji su njima slični i pridružan se, vide kako je to. Neki ostanu, neki dođu pa otiđu, ali većinom svake godine imamo novi broj članova koji je ostaje tu tijekom godina. Župnik Gospe van Grada fra Filip Milanović Trapo mlade framaše pozvao je na trajno nasljedovanje svetog Franje Asiškog te na izgradnju i obnovu katoličke crkve. A vi, dragi mladi framaši, izvezite na pučinu svojom ljubavlju, svojom dobrotom, svojim milosrđem, svojim svim onim kvalitetama ljepote, mladosti, a i budućeg života, nastojite navješćivati Gospodina. Kao što je Gospodin rekao Frani, obnovi moju crkvu, to i ja kažem vama. Budite vi nama suradnici, svećenicima, a i onima koji u crkvi rade, pomozite nam na obnavljanju, uljepšavanju, ljepoti crkve. Umijte i vi lice crkve da bude privlačno i da bude ljubljeno u ome svijetu, da bismo ljubeći ovu zemaljsku crkvu jednoga dana prispjeli u onu vječnu nebesku. Amen. Framašima, kojih je bilo 23, došli su u goste mladi iz frame Drniš, Knin i Šubičevac. Nakon slavlja izabrano je novo vodstvo frame Gospe van Grada. Dakle, evo, framaši pomažu, evo, što se tiče, dakle, liturgije u župi, svete mise, tu čitaju, pjevaju, angažirani su, evo, i u društvenom području, evo, gdje djeluju, pomažu, dakle, bilo koja akcija koja bude u župi, karitativna ili za Božić ili za Uskrs, evo, tu su oni, dakle, priteknu u pomoć kad god treba, kaj se god zovne. Evo, i za kraj, kako je vama kao svećeniku raditi sa framašima? Dakle, evo, tu u župi djelujem s njima 6 godina, nekada, evo, može biti i teško, nekada, evo, i zahtjevno, ali sve u svemu, evo, uz Božju pomoć i snagu i zagovor svetoga Franje, evo, da se izdržati, a danas, evo, s mladima nije nimalo lako raditi, potrebno, evo, dosta istrpljenja i da ih možemo i saslušati i čuti i njihove probleme i poteškoće i da im, evo, na neki način pomognemo.